U današnjem video radu analiziram šta potpisani ugovor sa kompanijom Dassault o kupovini eskadrile višenamenskih borbenih aviona Rafale za srpsko ratno vazduhoplovstvo još podrazumeva osim javno objavljenih informacija. Srbija sporazumom sa Francuskom o kupovini 12 Rafala prvi put dobija borbene avione napredne 4,5 generacije u svom vojnom vazduhoplovstvu. Kako je javnost u Srbiji saznala tek sutradan po potpisivanju kupoprodajnog ugovora za kupovinu 12 višenamenskih borbenih aviona Rafale, najnovije verzije F4, u kupoprodajnu cenu od 2,7 milijardi evra nije uključena i kupovina naoružanja za ove borbene avione. To znači da kada se završe pregovori sa evropskom kompanijom MBDA, koji još nisu ni započeli, da će cena celog paketa kupovine ovih francuskih višenamenskih borbenih aviona iznositi i preko 3 milijarde evra. Ono što je već sasvim jasno i po izjavi predsjednika Srbije je da Srbija sigurno neće kupiti rakete tipa vazduh-vazduh dugog dometa Meteor, koji imaju domet do 200 km i koje koštaju minimum 2 miliona evra po komadu, kao ni krstareće rakete Scalp PG, koje u izvoznoj verziji imaju domet do 250 km i cenu od oko 2,5 miliona američkih dolara po raketi. Od naoružanja kojim sigurno mogu biti naoružani su rakete tipa vazduh-vazduh Mika sa IC i aktivnim radarskim navođenjem, kao i raketizirane aviobombe AASM Hammer 250 i 500. U perspektivi će verovatno biti opremljeni i novom raketom familije Mika verzije NG, koja ima višekanalno vođenje, inercijalno u srednjoj putanji leta i u završnoj aktivno radarsko i IC sa fokalnom glavom, koja stvara IC sliku cilja pa ju je teško ometati. Maksimalni domet ove rakete bi trebalo da bude nešto preko 100 km, što je u suštini sasvim zadovoljavajuće za potrebe srpskog ratnog vazduhoplovstva. Ono što je najvažnije u cijeloj priči oko naoružavanja novih borbenih aviona Rafale je to što je sa kompanijom Dassault ugovorena integracija domaćeg, odnosno srpskog naoružanja, kao i ruskog naoružanja koje danas koriste MiG-ovi 29SM u srpskom ratnom vazduhoplovstvu. To podrazumeva kalibraciju sistema za upravljanje vatrom na Rafalima za korišćenje drugačijeg naoružanja od njegovog standardnog arsenala ubojnih sredstava koje lansira, kao i upotrebu odgovarajućih lansirnih rampi koji omogućavaju lansiranje pripadajućeg naoružanja. A šta bi novi Rafali mogli u buduće da koriste osim njegovog standardnog arsenala? To su pre svega rakete tipa vazduh-vazduh R-60 MK, R-73, R-27, R-1 i R-1, R-77, vođene rakete tipa vazduh-zemlja H-29, kao i vođene bombe K-500KR, odnosno sva vođena ubojna sredstva koje danas koriste MiG-ovi 29SM u srpskom ratnom vazduhoplovstvu. Od domaćeg naoružanja Rafali bi trebali da integrišu domaće vazduhoplovno vođeno naoružanje poput vođene bombe LVB-250, vođenih raketa tipa vazduh-zemlja VRVZ-200, VRVZ-24, Grom, E-24A1, krstarićih raketa Košava 3M sa raketnim i Košava TM sa turbomlaznim motorom i laserski vođenih raketa M16D. Sve u svemu, za integraciju ruskog, a posebno domaćeg srpskog vođenog naoružanja, koje je većinom još uvek u razvoju, će biti potrebno dosta vremena, ali s obzirom da bi po planu kompanije Dassault prvi Rafali trebali biti isporučeni srpskom ratnom vazduhoplovstvu 2028. godine, ima svakako vremena da se ovaj posao uradi. Time se u mnogome proširuje paleta naoružanja koje će Rafali moći da upotrebljavaju, pojeftinjuje se njihovo korišćenje jer i rusko i srpsko vazduhoplovno naoružanje je višestruko jeftinije od evropskog, a i razvijaju se domaći kapaciteti za proizvodnju takvog naoružanja, što garantuje obezbeđeno snabdevanje koje nije zavisno od uvoza.